Staša Košarac je nakon sastanka sa ministrom poljoprivrede Republike Srpske i ministrom poljoprivrede Federacije BiH rekao da vinari bez zakona usklađenog sa evropskim standardima ne bi mogli izvoziti u zemlje Evropske unije. Vjerujem da ćemo u narednih 15 dana kroz sve procedure koje definišu donošenje propisa na nivou institucija Bosne i Hercegovine uputiti taj zahtjev. Naveo je da je danas razgovarano i o obezbjeđenju mineralnog đubriva za poljoprivrednike, te da je zaključeno da je potrebno pokrenuti odluku o privremenom smanjenju carinske stope na uvoz đubriva sa tržišta trećih zemalja sa 5% na 0%. Ova odluka bi se odnosila na 100.000 tona mineralnog đubriva, rekao je on i pojasnio da BiH sa Turskom ima potpisan sporazum o slobodnoj trgovini, te da Turska ima izvozne kvote, kao i da će se raditi na tome da se uveze 50.000 tona đubriva. Ukoliko carinu spustimo za mineralno đubrivo tržišta trećih zemalja sa 5% na 0%, da onda entitetske institucije u skladu sa svojim ovlaštenjima i nadležnostima vode i kontrolu da ne bi došlo do poremećaja na tržištu cijena takvog mineralnog đubriva uvezenog sa tržišta trećih zemalja. Sve zajedničke probleme treba zajednički rješavati, kaže Pašalić. Dedić vjeruje da će na narednom sastanku biti otvorena pitanje oko zakona o hrani, veterinarstvu, poljoprivredi i zakonskim propisima. Svako iz svog domena će sigurno reagovati na ovu situaciju sa đubrivima. Čuli smo šta može da uradi Vijeće ministara. Vlada Republike Srpske juče išla sa nekim novim mjerama za prostor Republike Srpske. Današnja tema mineralnih đubriva zasigurno i ona će doprinijeti da osiguramo količine i osiguramo manje cijene mineralnih đubriva u ovoj proljetnoj sjeti. Razgovarano je i o Zapadnom Balkanu. Cijenimo da je izuzetno važno da se proizvodi iz Srpske i Federacije nađu na regionalnim tržištima, kaže Košarac. Pojasnio je da Republika Srpska smatra da je Zapadni Balkan dobra koncepcija, ali da iz Federacije BiH postoje različita stajališta.